Bazilika Svete Marije je jedan prekrasan lokalitet, zapravo najveća crkva ovdje na Brijunima, i kojih imamo 5 sve skupa crkva na Velikom Brijunu. Dakle, građena je zapravo za potrebe stanovništva obližnjeg Kastruma, obližnjeg naselja. Svega 100 metara je udaljena od Kastruma, pravilno orijentirana, dakle ulaz na zapadu, svetište na istoku i nalazi se na jednom povišenom platovu u odnosu na more, tako da kad su dolazili pozdravljala je, dakle, putnike i došljake. Sada više ne, jer je vegetacija tu i sve je obraslo. Ajmo. Dakle, to je jedna dvoranska crkva, što znači da zapravo jedinstveno krovište nadkriva glavni i bočne brodove. Ono što je zanimljivo je da je zapravo sačuvana pa skoro do originalne visine zidova, tako da je u principu prilično lako nekako nazreti njezinu strukturu. Dakle, radi se o trobrodnoj crkvi koja je monolitnim stupovima odijeljena na 3 broda, glavni i 2 bočna. Stupovi koji su originalno nosili lukove, jedan imamo djelomično i sačuvan, to je ovaj trijumfalni luk koji dijeli zapravo prostor svetišta od ostalog dijela crkve. I po Girsu je iznad bočnih brodova bila i galerija, dakle ne pronašate ulomke tih manjih stupića. Imamo dosta toga sačuvano in situ, dakle na originalnom mjestu gdje se zapravo i nalazilo. I ono što je još zanimljivo kod crkve jest da, ono što je neuobičajeno obzirom na vrijeme kad je građena, da završava ravnom apsidom, dakle apsida se ne izlazi iz glavnog volumena crkve, a paralele za to možemo naći u Siriji i Maroku. Dakle, jako zanimljivo. Dosta zanimljivo, još zapravo ne znam. Ko zna odakle su graditelji u stvari dolazili. A ovaj dio? Evo, tu se nalazimo, zapravo gledamo na vanjski dio crkve, a ovdje su ostaci benediktinskog samostana. Dakle, u 9. stoljeću ovdje dolaze benediktinci, jedan red koji karakterizira stalnost na jednom mjestu pod geslom ora et labora. Dakle, obično rade samostane, pa tako i ovdje. Ovdje vidimo ostatke hospicija, dakle, koje bi mogao ugostiti nekakve putnike, namjernike, nekakve hodočasnike. A vidimo i samu vaštinu crkve, odnosno tu raščlanjenost lezenama, tim plitkim polustupovima koji su tu i zbog statička i zbog nekakve estetske funkcije, recimo to tako. A crkva je naravno mnogo starija od samostanskog dijela. Da, crkva je iz 6. stoljeća, a u upotrebi je pa sve do 18. stoljeća, tako se naime pretpostavlja po zadnjem nalazu. Naravno, u tijeku svoje upotrebe bila je puno puta pregrađivana, obzirom na broj stanovništva koji se smanjivao kroz vrijeme, dakle nije bilo potrebno da se koristi cijeli prostor, pa se on pregrađivao da postane manji. Vozimo se kroz safari. Tako je. Što možemo tu sve vidjeti? Pa različitih životinja, iako nam je ovo doba godine dosta mirno. A evo, sam prostor je otvoren 1978. još, kako bi udomio sve te različite životinje koje su stizale iz različitih strana svijeta kao pokloni Josipu Brozu Titu. U to vrijeme bilo je nekako uobičajeno donijeti životinju kao poklon. I sad evo imamo potomke tih životinja i još, dakle, neke različite koje imamo neke autohtone. Stigle, tako, neke autohtone, dakle, koje nekako reprezentiraju Istru, predstavljaju Istru, istarske koze. A tamo iza nam je ona u biti ostala još u biti Titova ženka i slona, jel tako? Tako je, slonica Lanka. Slonica Lanka koju je dobio na poklon, a bila su 2 slona. 2 slona, tako je. Ona je bila tamo zajedno sa svojim, recimo, partnerom Sonijem, mužjakom, koji je uginuo 2010. godine i od tada je evo samo ovdje. I došla je kao poklon Indire Gandhi.